jednog lepog, interesantnog zadatka iz geometrije, a našao sam ga u ruskom udžbeniku, ruskoj zbirci za geometriju za osnovnu školu. Dakle, ako su podaci kao na slici, treba odrediti uglove alfa i gama. Preporučujem da pokušate ovaj zadatak da uradite sami, a ja ću pokazati kako se on rešava za par sekundi. Ukoliko niste uspeli da uradite ovaj zadatak, da pogledajte kako se rešava. Dakle, nama je ovde poznato da je AD jednako DC jednako CB. I nekako jednakost ovih stranica treba iskoristiti. Povucimo najpre dijagonalu AC. Šta dobijamo ako povučemo ovu dijagonalu? Pa prosto posmatrajući trougao ACD. On je jednakokrak jer je AD jednako DC. A to onda znači da osim što ima dve jednake stranice, AD i DC, ovaj trougao mora imati i jednake uglove. Prosto, ova dva ugla, ovaj i ovaj, moraju biti jednaki. A sad, kako znamo da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, ako ovaj ugao označim recimo sa x, dobijamo da je 2x plus 80 stepeni jednako 180, što nam naravno daje da je sam ugao x 50 stepeni. Dakle, uspeli smo da odredimo deo ugla alfa i deo ugla gama. Da upišemo ovde 50 stepeni i da vidimo šta nam je dalje činiti. Kako ćemo iskoristiti činjenicu da je BC jednako DC? Da bi došli do toga, najpre povucimo iz tačke D visinu na AC, a iz tačke C povucimo visinu na AB. Neka su podnožje ovih visina, recimo, tačke E i F. Šta sad znamo? Kako je ovde pravougao, prosto DE je normalno na AC, to tada, posmatrajući trougao DEC, koji je pravougli, izvlačimo zaključak da je ugao DCE zapravo 40 stepeni. Jer, naravno, zbir uglova u trouglu mora biti 180, mi u trouglu DEC znamo pravougao, znamo ugao 50 stepeni, u zbiru je to 140, što znači da ugao u temenu D mora biti 40 stepeni. Slično, u trouglu CFB, dakle CF je normalno na AB, pa tada u trouglu CFB imamo jedan pravougao 90 stepeni, jedan ugao od 40 stepeni, što znači da ovaj treći ugao mora biti 50 stepeni. Ugao BCF je 50 stepeni. A šta nam to daje zapravo? Pa to nam daje da su trouglovi DEC i CFB zapravo podudarni. Zašto bi bili podudarni? Samo da napišemo DEC je podudaran trouglu CFB. Pa za početak svi uglovi su im jednaki, a DC je jednako CB. Dakle, DC je jednako CB plus svi uglovi jednaki, što znači da su ova dva trougla podudarna po stavu ugao stranica ugao o podudarnosti trouglova. A ako su dva ugla jednaka, dva trougla jednaka podudarna, onda su im jednaki svi odgovarajući elementi. Naspram ugla od 40 stepeni, u trouglu DEC je stranica EC, ali naspram ugla od 40 stepeni u CFB je CF, što znači da je EC jednako CF. Ali ovi trouglovi su zapravo podudarni i trouglu DAE, što bi trebalo da je očigledno.
iz istog razloga. A to onda znači da je CF jednako i AE. I pogledajmo sada trougao na kraju AFC. Kakav je ovaj trougao? Pa on mora biti pravougli, prosto CF je normalno na AB. Ali AC, što je hipotenuza ovog pravouglog trougla, je dva puta veća od katete CF. AE i EC su jednaki među sobom i jednaki su CF. Dakle, AC je dva puta veća od CF. A poznato nam je dobro da ukoliko je u pravouglom trouglu hipotenuza dva puta veća od neke katete, onda je ugao naspram te katete 30 stepeni. Dakle, ugao CAF je 30 stepeni i naravno drugi ugao u tom pravouglom trouglu, što je u našem slučaju ugao FCA, mora biti 60 stepeni. Sada ćemo to upisati na slici i praktično rešiti zadatak. Dakle, ovaj ovdje ugao je 30 stepeni, a ovaj 60 stepeni. To sad zapravo znači da je ugao alfa jednak 50 plus 30. Evo ovih 50 i ovih 30, odnosno alfa je 80 stepeni. Znamo da je zbir unutrašnjih uglova proizvoljnog konveksnog četvorougla 360 stepeni, a već znamo tri ugla u ovom četvorouglu, možemo odrediti četvrti, a možemo prosto reći da je gama jednak 50 plus 50 plus 60, a to je 160 stepeni. Nadam se da vam se svidjelo ovo moje rješenje, a ako ste ovaj zadatak rešili na neki drugi način, pošaljite mi poruku u komentarima. Hvala na pažnji i do skorog viđenja. Pozdrav!